Danas se navršava godina od preseljenja na ahiret uvaženog doktora Mahmuta Karalića. Mahmut Efendija Karalić rođen je 1950. godine u mjestu Radinovići, kod Zenice. Svoj život posvetio je hadisu i izučavanju života poslanika Muhameda, a diplomirao je 1980. godine na Fakultetu hadisa i hadijskih znanosti. Za 19 godina uradio je prijevod Kutubu Site, koji sadrže ukupno 32.401 hadis, što su u konačnici desetine hiljada stranica prijevoda. Bio je pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine, dobitnik najvećeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan, a posljednje godine života provao je prevodeći hadijske zbirke. Ovaj izuzetno cijenjeni Zeničanin s akademikom Esadom Durakovićem, dobitnik je i međunarodne nagrade za prijevod i međunarodno razumijevanje Šejh Hamad u kategoriji za dostignuće prijevodu koji dodjeljuje Katar, a Zeničko-Dobojski kanton je povodom 29. augusta, dana Zeničko-Dobojskog kantona, profesoru Mahmut Efendiji Karaliću dodijelio plaketu za izuzetan doprinos promociji Zeničko-Dobojskog kantona u oblasti nauke. Dr. Mahmut Karalić preselio je na Hiret 11. januara 2021. godine.